Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada, uvek i u vekove vekova. Preosvećenog episkopa našeg Arsenija, svo sveštenstvo Hristu đakonstvo saklih crkveni, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Sve vas, pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda, sada, uvek i u vekove vekova. Stvoritelja, tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Otca rođenog pre svih vekova. Ima mi ko Gospodu. Tebi noseći zbog svega i zastre. Boga i spasa našeg Isusa Hrista, sa svima vama. I Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestri, draga deco Bože, koje ste u najvećem broju danas ispunili naš hram, a i tako i treba da bude i onom našem proglasu. Rekli smo da ste vi, deco, i vi mladi, i sami po sebi garant blagoslova kad krenete ulicom glavnom do krsta, sami po sebi osnov blagoslova i napretka našeg mesta. Posle jučerašnjih litija koje su se prvi put desile posle puno decenija u Vojniku, evo danas litije ovde u Bošnjacu. Ovde su inače odavde započela, da kažem, ta nova obnova litija. Odavde iz ovih sela, hvala Bogu, proširila se skoro svuda, svim našim okolnim opštinama. Pa i danas je veoma važna tema ove naše litije, braćo i sestre, draga deco Božja.
Hvala Bogu da nas je više. Juče sam se, radovao kada je u Bojniku krenula litija posle decenije i decenije ponovo. Ali tako, mora tako postepeno da se vraćamo ili vratimo se nekad i ubrzano Bogu kad nas nađe neka muka i nevolja. No da ne čekamo muku i nevolju, nego da ovako se okupljamo oko Gospoda u crkvi svoje i ovako na litiju da nas je sve više, braćo i sestre. Jer, kao što sam objašnjavao, litija je krsni hod, molitveni hod. Idu dečica s ikonama, domaćin s krstom. I mnogo se lepo desilo prošle godine kada je se sam spontano, Gospod ga je naveo verovatno, dečak, drugi razred javio, evo tu su svi njegovi drugari, javio da bude domaćin. Mnogo bilo lepo što se desilo, hvala Bogu da je tako. Eto, to su litije, blagoslov Božji jednom mestu, jednom selu, znači u kojoj treba svi da uzmu učešće, i mladi, i stari, i svi. Prizvasmo i prizivamo danas Božji blagoslov i napredak na sve vas, na Bošnjace, srećan praznik, srećne litije, živi, zdravi, bili, blagosloveni. On je tebe slavio, nikad nije strah. Čekaj da prijedu napred, sam da im ne hvata. Zato sada si u glas, pevamo ti, spasi nas. Trojice sve silna, ljubavi obilna. Trojice sve silna, ljubavi obilna. Teško narod greši i u propast hodi. Pevamo ti, spasi nas. Trojice sve silna, ljubavi obilna. Trojice se silna, ljubavi obilna. Preno što se na nas ljubavi zlije, pomiluj i spasi dokle dosta nije. Zato sada svi u glas pevamo obilna. Trojice se silna, ljubavi obilna. Može da se pođe. Dobar dan, kako ste? Evo. Svijata
Ovako se mi malo naliti. Blagosloven Bog naš svagda sada uvek i u vekove vekova. Amin. Ajde, dečice, Oče naš, svi zajedno da kažem, jel da? Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Blagosloven gradivo imja Gospodnje. Hitno priđimo sada Bogorodici, pripadnimo pokajnički vapijući iz dubine duše. Vladivčice, pomozi, sažalivši se na nas. Blagoslovni dostojanije Tvoje, pobjedi se pravoslavni hristijanom našim, nas oprotivnija daruja. Reče Gospod, molite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Jer svako ko moli dobiva i ko traži nalazi i onome koji kuca otvorit će se. Gospode pomiluj. Isti Bog koji voli čovjeka i slavu Tebi uznosim, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada uvek i u vekove vekova. Amin. Opet kleknimo i pomolimo se Gospodu. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Diva Tvorče, Spasitelju koji sve osvećuješ i promišljaš sve što postoji u vaseljeni, primi milosrdni usrdna molje na nas, sve grešni složitelja živom. Uzleći se u to, molimo Te, umoljavamo, sažali se na nas koji se kajemo i tražimo pomoć prečistih stradanja Sina Tvoga. Ostajem se naše pregrešenje, da se u velike blagosti i ljubavi
prema čoveku. Mi smo grešili, činili bezakonje, nepobožno. Oseti, Gospode, zemlju ovu napoj obogatijem, napoj njene brazde umnoži njena žita. Amin. Blagoslov Tvoj, Gospode, da siđe na njive, da procvetuju mnogo roda, donesu i na vinograde i da ostane na njima. Kropnje osjećenom vodom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospode, pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Bože nam, blagoslavi Tvojim bilo Duhom Tvojim svetom i za svet slavlja se ovoj čoveku. Amin. U slavu i čast imena Tvoga, Otca i Sina i Svetoga Duha i krsta Tvoga časno. Prinosimo Ti, Gospode, žrtvu. S molitvama prestolnice Bogorodice i svi sveti primio na nebesi Tvoj žrtvenik, a za zdravlje, spasenje i napredak slugu koji Ti prinesoše. U ime Otca, Amin. I Sina, Amin. Svetoga Duha. Amin. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, iže propovje Trojica, jedino sušnaja. Isaije likuj, djeva im je vočrevje, i rodi sina Emanuila, Bogaže i čelovjeka, Bosnog imja jemu, Jegože veličajuše djevo. Domaćine da prelomimo kolač. Hristos među nama, domaćine. Bravo. Hristos među nama. Jeste, Hristos među nama. jeste. Ti mene. Hristos među nama. Jeste i bit će. Hristos među nama. Jeste i bude. Hristos među nama. Jest da bude. Sada, onom starom našem običaju, da izaberemo i novog domaćina. Pre toga bi, evo, ovaj trenutak iskoristio, dragi predsjedniče i draga braćo i sestre, da progovorim koju reč i ovde na ovom mestu posle crkve, posle besede u crkvi. Rekoh, dragi predsjedniče, zato što jeste dragi, zato što ste u ovim trenucima danas zajedno sa nama. Da kažem, i našom željom i voljom, ali smo mislili da nismo baš dostojni vašeg prisustva zbog broja, ali hvala Bogu i vi ste uticali na to da nas i bude više, da nas bude sve više i više. Hvala vam što ste došli i hvala vam što ste sa svojim narodom. I prvo gde treba biti sa svojim narodom, to jeste u crkvi, pored krsta, na ovakvim događajima, gde svi izvodimo Božji blagoslov na nas. Jer najpre Božji blagoslov potreban da bi i svi mi mogli da radimo onako kako treba i kako dolikuje. I vlast, i sveštenici, i naroda, svako imajući svoju ulogu učini nešto u svom društvu. Juče sam u Bojniku pričao gde se Litija obnovila posle mnogo decenija, da je to velika stvar i velika čast. Odavde nekako u ovom čitavom našem kraju krenula te obnova Litija i velika je to stvar i veliki blagoslov za jedno mesto i za čitav narod. Pogotovo kad se obnovi posle toliko decenija. To je dobar znak da će našem narodu biti bolje, da će ići sve drugačije i bolje. A kažem još jednom, vaše prisustvo vlasti govori o tome, o čemu u prilog tome. Posebno se radujem ovoj devčici danas koja su tu došla da ispoštuju svoga drugara domaćina. I kroz usta našeg i đaka i drugara Ace, Gospod progovori prošli put. A Aca, onako temperamentan, dečak, kaže ja ću da budem domaćin. I svi se zaradova smo. Jer
da takvu svoju energiju, na tako dobri, pozitivne stvari upotrebljujemo. I da sutra bude pravi domaćin. A i sad je započeo dobro. I želimo mu puno uspeha u životu, da napreduje i svako dobro Gospoda mu ispuni. Mladost je i sama po sebi garant i osnov napretka, a njihova energija pozitivna osnov napretka jednog mesta i jednog društva u celini. Zato neka je sa svima vama, posebno ovde okupljenima danas, Božji blagoslov, sa svima onima koji nisu mogli da dođu, sa svima onima koji će sledeće i narednih godina se uključivati, sa svim žiteljima ovog mesta, sa celom našom opštinom i sa celim našim narodom. Blagoslov Božji, živi, zdravi, bili, blagosloveni na mnoga ljeta. Amin. Sada imamo, ko će se prijaviti da bude domaćin iduće godine. Evo, o tome pričamo opet. Mladi dečak. Mladi dečak. Matija. Na vama je budućnost, deca. Nekako je sada epoha da roditelji uče od dece, pošto dece idu na veronauku. I hvala Bogu da je ovako. Sad ćeš sa domaćinom godišnjim da prelomiš kolač. Drugom. Hristos među nama, jeste biće. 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 Živi, zdravi, blagosloveni bili. Ti nosiš jedan deo. Za zdravlje, spasenje, napredak njihov, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. I na sve lepe reči, to što je uputio otac Dalibor, ja više ne bih imao šta da dodam, sem da našem domaćinu ove godine, to je Aca, onda vidim gde je Aca, da čestitam slavu njemu i njegovoj porodici, takođe i evo mladom domaćinu što je i otac Dalibor rekao, znači da roditelji uče od dece što se vremena menjaju, da i njemu čestitam slavu i njegovoj porodici i svaka im čast na hrabrosti i tome što su sa 10 godina, da kažem 11, prihvatili tu odgovornost da budu domaćini, da pokažu i da budu primer nama starijima kako treba da se ponašamo i da crkva i lokalna samouprava hoće da pomognu sve i da su tu na zajedničkom putu, da svim meštanima naše opštine, znači u svakom mogućem momentu pomognemo za sve što treba, kao što i vidite iz prethodnog perioda saradnja crkve i opštine na sve boljem nivou i nadam se i siguran sam da će tako biti i u narednom periodu. Još jedan put srećna slava svim meštanima i ostalim mesnim zajednicima koje danas slave svoje litije. Čestitam slavu ispred opštine. Hvala. Srećni bili. Hvala. Presveta naša Milana, Ajde tu, šumo. Tebe slavio, zato sada si glas, Trojice se silna, ljubavi obilna, Snimci ove. Ozbiljni su domaćini. Svaka čast momci. Tako ne treba. Samo tako nastaviti. Samo njemu. A co, Ajde. Naša koljana kvasila, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Sveti spasa žito klasa,